Mogu samo da konstatujem da shvatite da je multimodalnost pitanje partnerstva je zapravo test se radi različitih aktera, stakeholdera, država, institucija, finansija. Partnerstvo da bi bilo uspješno, kako i za učesnike tog partnerstva i za krajnji kupce je bitna dobra koordinacija, spremnost za poboljšanje i investiranje u svakom slučaju i razmjena dobre prakse. Znači transparentnost informacija. Mi smo se obavezali u narednom investicionom ciklusu, znači da investiramo minimum 50% svojih investicija u zelene, a 50%. Tako da prošle godine je to premašilo 9 miliona evra i logistika tu sedi kao ključni deo i agribiznisa i transporta i infrastrukture koji su ključni tu sistemi koje gledate. Što se tiče investicija, 10% investicija u regionu ide u TEN-T mrežu, transportnu mrežu. Multimodalni terminali uvijek su bili dio te mreže, ali multimodalni terminali, unutrašnji multimodalni terminali u ISU. Sarjevi su TEN-T-a, sad su uključeni multimodalni terminali u zaleđu kao integralni dio TEN-T mreže. Što znači da će sada sve te investicije, EU mentori, IFI finansiranje, kodušne ideje Stream, isto tako da bude dostupno za multimodalni terminal. To je bitan pomak u odnosu šta je FIR. Ponedeljak 8. je bio European Council, dakle Europski savjet gde su bili ministri transporta, energije i telekomunikacije. O čemu su diskutovali? Pa diskutovali su o tome da luke budu prepoznate kao strateška infrastruktura. Takođe da železnički saobraćaj zbog svih ušteda, kapaciteta i tako dalje, da mu se prida poseban značaj, da se unapredi povezanost luka sa železničkim saobraćajem, kao i sa drumskim. I to je jedan od zaključaka, ja bih rekao, na koji treba da obratimo pažnju, jer je signal u kom pravcu ide Evropa. Oni projekti koji su uspješni rano uključe ESG komponente, imaju prave stručnjake koji će te komponente da razviju i da ne bude paralelni proces opet sa komercijalnom pričom, već da to bude uvezano od početka. Hvala panelistima, ali zaista puno organiziranom vremenom. Hvala svima.